Mi na dnevnom nivou u COVID ambulanti testiramo između 5 i 10 pacijenata. Toliko je do sada bilo, to su te cifre koje su karakteristične za ovih zadnjih nedelju dana. Da li će se povećati broj testiranih u narednom periodu? Ako se bude nastavio ovakav trend priljeva pacijenata, sigurno će taj broj porasti na više. Ono što ste verovatno i dobili kao informaciju iz javnih servisa, uvodi se jedan novi test, to je brzi antigeni test koji se radi na licu mesta. Danas ćemo videti sa Zavodom za javno zdravlje što se tiče preraspodele tih testova i u skladu sa tehnologijom njegovog u radu sa ovim materijalom vidjet ćemo ko će biti odgovoran za rad sa ovim testovima. U svakom slučaju sigurno je pozitivniji u odnosu na PCR test za koji moramo čekati par dana jer se obrada ovog materijala radi u specijalizovanim laboratorijama. Obrada identičnog materijala, dakle radi se o brisu, kod ovog testa će se raditi u Pirotu. Tako da brzo u istom danu možemo imati rezultate za pacijente koji su sumnjivi. To će sigurno uticati odnosno, da budem jasni, trebalo bi da utiče na brže donošenje odluka o izolaciji ovih pacijenata i o izolaciji njihovih kontakata.